Evo, toliko o tome da EPS prvo puni kompenzacijeni bazen. Evo, uverite se i sami. Kompenzacijeni bazen je pun, ali zato direktno ide iz elektranu u Nišavu. Evo. Sad sam došao sa Zavojskog jezera, voda je pala od jutros od 6 do sad pola metra dubinski. Ja. Pa neka kažu da prvo pune kompenzacioni bazen, pa tek onda ispuštaju u Nišavu. Evo.